Ana Nikolić će 4. aprila održati solistički koncert u Sarajevskoj Skenderiji. Loše ti je bilo, loše ti je bilo, sa mnom moje milo, ma kako me. Nakon niza fantastičnih nastupa širom Evrope, Ana Nikolić će u prestonici Bosne i Hercegovine 4. aprila u Domu mladih Skenderija održati veliki solistički koncert sa početkom od 20 časova. Poznata po energiji i pozitivi koju svaki put na najbolji način reflektuje na publiku, Ana obećava spektakl, a mi smo sigurni da će po tradiciji nadmašiti sva očekivanja. Ana Nikolić, vi gledate DMS.